Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapšeni su 30-godišnji DZ, 40-godišnji RNJ i VT, kao i 55-godišnji SR i 31-godišnji AR zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela, iznuda i protivpravno lišenje slobode. Oni se terete da su u jednom hotelu na području Sremske Mitrovice držali zatočenog italijanskog državljanina i od njega zahtevali isplatu velike sume novca kako bi ga pustili. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Vuk Radević danas je uručio ugovore poljoprivrednicima koji su prošli na konkursu za sufinansiranje investicija za preradu voća, grožđa i povrća. Radi se o dodeli bespovratnih sredstava za nabavku nove opreme za sušenje, zamrzavanje, blanširanje, pasterizaciju, sterilizaciju, prijem, preradu, punjenje i pakovanje proizvoda od voća, grožđa i povrća. Konkurs je namenjen fizičkim licima koja imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i da je za realizaciju konkursa izdvojeno 15 miliona dinara. Po njegovim rečima, u jesenjem ciklusu od ukupno 18 ugovora, 16 se odnosi na nabavku opreme za hladnjače i njihova vrednost je 31 milion dinara, dok je danas potpisano 11 ugovora čija ukupna vrednost investicije iznosi 42 miliona dinara, od čega je iz pokrajinskog budžeta obezbeđeno 14 miliona ili 33%. Sutra će u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 11 časova bez struje biti ulica Jana Sikore od ulice Partizanske do ulice Hvjezdoslavove, a u periodu od 12 do 14 časova bez struje će biti ulica Jana Sikore od ulice Partizanske do ulice Nikole Momčilovića. Također sutra u Novim Banovcima u periodu od 9 časova do 11 časova i 30 minuta bez struje će biti sljedeće trafostanice: Crnogorska, Pionirska, Fruškogorska, Fruškogorska 2, Železnička, Prijepoljska, Maršala Tita, Sportska, Partizanska, Partizanska 2, Vojvođanska 1, Zemunska, Ledine, Vinogradska, Batajnička, Karađorđeva, Burgena, Branka Ćopića, Vojvođanska 2, Džervin, Zemunska 2, IKEA i logistički centar. 5 nezaposlenih invalidnih lica u narednih mjesec dana imaće priliku da u Kancelariji za mlade u Staroj Pazovi besplatno nauče osnovna znanja rada na računaru, a po završetku obuke polaznici će dobiti odgovarajući certifikat koji će im olakšati potragu za poslom, izjavila je za radioteleviziju Stara Pazova Jelena Cetina, zaposlena u Kancelariji. Obuku organizuju Agencija Sveti Sava iz Čačka, Nacionalna služba za zapošljavanje i Kancelarija za mlade, a obuhvaćeni su operativni sistem Windows, Excel, PowerPoint i snalaženje na internetu. Također u kancelariji privode kraju rad na lokalnom akcionom planu za mlade do 2020. godine, koji bi trebalo da krajem decembra usvoji Skupština opštine Stara Pazova, a 5. decembra Kancelarija za mlade će obeležiti Dan volontera. Udruženje građana Filija 5 iz Stare Pazove počelo je pre 3 mjeseca sa edukacijama o vaspitanju dece, savjetovanjima na temu porodičnih odnosa i radionicama za unapređenje komunikacije koje vode psiholog, socijalni radnik i sociolog. Edukacije se održavaju petkom u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku, a najviše su privukle mlade jer oni žele da nauče kako da kontrolišu svoja osjećanja, da steknu samopouzdanje i da unaprede svoje odnose sa drugima. Projekat udruženja Filija 5 koji se završava do kraja godine je podržao Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i socijalnu zaštitu i opština Stara Pazova, a rukovodioci se nadaju da će biti sličnih, jer je rad na ličnom razvoju jako bitan. Doprinosi boljoj komunikaciji i razumevanju kako u porodici, tako i u društvu uopšte. Vreme će sutra biti sunčano i dalje iznad prosečno toplo za ovo doba godine. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 2, najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.